Ono što se može na sertifikatu koji je došao jasno vidjeti, tačno se vide referentne vrijednosti prema standardu i one koje su izmjerene. I sve jedan nalaz koji smo uradili je apsolutno ispravan. U dnu nalaza se vidi ocjena koja kaže da je uzorak koji je uzet u skladu sa standardima Linde, odnosno laboratorije koja je radila navedeno ispitivanje i Evropskom farmakopejom. Apsolutno sam očekivao ove rezultate. Kažem, ovaj kiseonik se koristi punih, pa ako ne i više od 30 godina. I ono što je jasno je, ne koristi se on samo sada u našim COVID odjeljenjima za neinvazivnu ventilaciju ili druge vidove respiratorne podrške. Koristi se i u operativnim tretmanima. Koristi se u tretmanima, recimo, carskog reza kod poroda. Koristi se u inkubatorima. Da je bilo šta, bilo po pitanju kiseonika, po posljednjih 30 godina bi sigurno bilo prijavljenih neželjenih destinacija ili bi bilo reakcije ljekara. Sada, kada smo zbog zdravlja stanovništva, ja kažem, ne zbog politike, nego zbog zdravlja stanovništva, uradili ove analize i dobili ove analize koje imaju apsolutno ispravne rezultate i stanovništvo nema razloga niti za kakvu brigu i stojim čvrsto iza toga, onda se sad opet nešto dovodi u pitanje. Ali očigledno da je to jedna politička arena u kojoj smo mi prešli sve granice i u kojoj počinjemo da sigramo sa emocijama ljudi na najosjetljivijoj temi, a to je zdravlje. Pa svakako treba da snosi odgovornost onaj koji je dezinformisao javnost, dizao paniku i nanio štetu. Ne samo porodicama, koje su nam ovdje najbitnije, ne samo ljudima i pacijentima, nego u cijelom zdravstvenom sistemu. Nećemo dozvoliti da se na bazi špekulacija, insinuacija, spinova i raznoraznih performansa degradira prije svega zdravstveni sistem Republike Srpske i ono što je meni najvažnije, zdravstveni radnici i pacijenti koje oni liječe.